Nakon što je sa porodicom godinama živio u kući koja prokišnjava i bez osnovnih uslova, Mensur Spahić uskoro će dobiti novi krov nad glavom. Živim u kući prizemnoj u kojoj je prokišnjavao krov, sad sam eto dobio i to me mnogo znači da meni i moje djece da ne prokišnjava više. Ugovori o dodjeli građevinskog materijala za izgradnju i rekonstrukciju stambenih objekata potpisani su sa 6 povratničkih porodica, a vrijednost projekta je 65.000 maraka. U narednom periodu ćemo potpisati sporazum o saradnji gdje ćemo sa jednakim iznosima participirati u realizaciji infrastrukturnih projekata. Ministarstvo je u saradnji sa gradom najavilo i pomoć privrednicima i mladima. Biće, evo da kažemo, zastupljeni od naših najmlađih stanovnika do onih najstarijih bez izostavljanja. Kada govorimo o pokretanju izgradnje, asfaltiranja ulica, održavanja javne rasvete, približavanja te infrastrukture ka građanima, ostajemo opredjeljeni na tom putu pokretanja start-up biznisa. U toku se evo sad 2 javna poziva. Građani imaju, kao što je ministar rekao, imaju priliku da se na te javne pozive jave i da iskoriste svoje pravo da budu korisnici federalnog ministarstva. Resorni ministar obišao je i Janju i poljoprivrednu zadrugu Agrofarmer, koja je jedna od uspješnijih povratničkih zadruga. Ovo je 5. godina kako Opšta poljoprivredna zadruga Agrofarmer ugovara proizvodnju industrijskog krompira za potrebe kompanije Bingo. Ove godine idemo već u površinu od nekih 900 duluma. Planirana proizvodnja je oko 3000 tona. Kako je najavljeno, u Semberiji će biti nastavljena i izgradnja putne infrastrukture i drugih infrastrukturnih projekata kako bi povratnici kao krajnji korisnici osjetili efekte ulaganja i boljitak.